Udruženje Valinor i Klub 128 u saradnji sa festivalom Nastavi tradiciju vam s ponosom predstavljaju Tolkien Fest 2015. Učestvujte u takmičenjima Potraga za blagom. U cosplay takmičenju Srednja zemlja ima talenat. Oprobajte se u frpu i ostalim društvenim igrama. Uživajte u muzičkim, plesnim i akrobatskim nastupima. Borite se u bici 5 armija. Saznajte više o Srednjoj zemlji šetnjom kroz Tolkienov muzej i na tribinama naših počasnih gostiju. I još mnogo toga! Ne propustite Tolkien Fest 2015, Košutnjak, 30. i 31. maj. Ulaz besplatan! Tolkien Fest.